Turnir koji je održan u hotelu Hyatt Regency u Beogradu, u subotu je završena zimska liga Košarkaškog saveza Srbije u basketu 3-3. Basketaši Pirota zauzeli su drugo mesto, pošto su u velikom finalu poraženi od ekipe Cerek sa rezultatom 21-15. Treće mesto pripalo ekipi Krupnja. Za Pirot basket 3-3 na završnom turniru igrali su Dragan Bjelica, Lazar Ašić, Dušan Filipović i Aleksa Rejčević. U šestom kolu doigravanja za plasman u Košarkašku ligu Srbije, košarkaši Pirota pružili su jednu od najboljih partija u sezoni i na gostovanju u Novom Sadu pregazili ekipu Stara rezultatom 100-80. U našem timu opet su blistali Đonlić i Vukićević, postigli su po 25 poena, Filipović 18, a Vasić 11 poena. Ovom pobedom košarkaški klub Pirot nastavlja borbu za plasman u viši rang. U narednom kolu, u subotu, izabranici Zorana Milovanovića dočekaće u hali K prvaka ligi i novog prvoligaša ekipu Radničkog iz Kragujevca. U 17. kolu zone Istok Jedinstvo je sa 3-0 savladalo ekipu Rtnja iz Boljevca. Golove su postigli Tošić i Ivković 2. Tanas Krajić u subotu sa 5-0 pobedio ekipu OFK Knjaza. Golove su postigli Todorović, Đurić, Milošević 2 i Nikolić. U prvom kolu prolećnog dela prvenstva druge lige u fudbalu za žene na programu je bio duel Radnički Pirot Vučice Vučje. Kako gošće nisu doputovali u Pirot, meč će biti registrovan službenim rezultatom 3-0 za ŽFK Radnički. U 10. kolu prve ligi Istok grupa B za rukometašice, ženski rukometni klub Pirot i u hali K pobedio ekipu Feniksa iz Vranja sa 26-17, poluvreme 11-9. Najefikasniji u našem timu bila je Mila Potica 7 golova, Selena Tančić i Svetlana Filipović postigle su po 5 golova. Svetlana Filipović je proglašena i za najbolju igračicu utakmice. Omladinski rukometni klub Pirot doživaju drugi uzastopni poraz ovoga puta od Hebe iz Bujanovca u Pirotu 25-29. Najefikasniji u našem timu bio Ivanković sa 7 golova. U 14. kolu druge ligi Istok odbojkaški klub Pirot je sa 3-0 po setovima 25-9, 25-15 i 25-18 savladao ekipu Radana iz Lebana. U narednom kolu naši odbojkaši dočekuju lidera prvenstva ekipu Topličanina iz Prokuplja. Na međunarodnom turniru u džudu Nenad Cvetković Cvele u Nišu, džudisti iz kluba IPO 010 iz Pirota osvojili su 7 medalja. Mija Nikolić, Sara Rakić, Ognjen Veljić i Vuk Tošić srebrne, a Marko Nikolić, Luka Golubović i Janko Potić bronzane medalje.